Krenem, znači atmosfera je fenomenalna, mi uvijek imamo dobru atmosferu, da kažem, posle tri pobjede svakako u svakoj ekipi dobra atmosfera, pa i kod nas. Što se tiče ekipe Beka, u subotu do 18:00 gostujemo ekipi Beka koja imaju jednog igrača koji je iznad ovog ranga takmičenja, Balmazovića, koji je sa našim Dušanom Filipović najbolji trojkaš trenutno, a i znamo da je dobar trojkaš u ekipi, u svakoj ekipi u kojoj je bio do sada. Oni su jedna agresivna ekipa koja igra sa dosta teških duela, agresivnih duela, da kažem, mi moramo prvo da odgovorimo na tu njihovu agresivnu igru, da mi odgovorimo agresivnošću, posle toga da odigramo precizno napade, da znamo gdje su njihove mane, ne bi sad o tome stvarno, ali znamo gdje su njihove mane, da ih napadnemo tamo gdje su slabi, da odbranimo sve što oni imaju da ponude i naravno da odemo na pobedu u Beograd.